U istorijskom hodu dugom 130 godina, nastavljajući tradiciju Kragujevačke lovačke družine, osnovane 1887. godine, članovi lovačkog udruženja Šumadija danas čuvaju zaostavštinu proteklih vremena. Zato je i ovogodišnji jubilej lovstva u Kragujevcu u znaku očuvanja i jačanja tradicionalnih vrednosti, ali i praćenja savremenih tokova lovstva. S obzirom da je ovo organizovano lovstvo Srbije, da ne kažemo samo lovci se bave lovom radi samog ostrela, radi samog mesa. Danas je svečana akademija gde su nam gosti iz cele Srbije i bivših republika stare Jugoslavije. Napominjem da lovačko udruženje Šumadija je najstarije lovačko udruženje, da ima pet pobratinskih udruženja, najstarije pobratinstvo nime sa lovcima Foče, lovcima Sente, lovcima Sjenice, lovcima Rumunije, lovcima Paraćina i odnedavno sa lovcima iz Pružina iz Republike Crne Gore. Svečanoj akademiji prisustvovali su i gosti iz drugih gradova i zemalja. Njihovu višedecenijsku saradnju i druženje krunisali su uručivanjem priznanja i odlikovanja. Saradnja između lovačkog udruženja Bakić i lovačkog udruženja Šumadija iz Kragujevca traje već 42 godine. Baš evo danas mi je drago da sam došao ovdje da čestitam svojim pobratima 130 godina, a nadamo se da ćemo i mi to zajednički slaviti, neka generacija ovaj jubilej što oni danas slave. Lovačko udruženje Šumadija poslednjih godina svrstava se u red najorganizovanijih lovačkih udruženja u Srbiji. Izgrađeno je 10 najmodernijih prihvatilišta za fazansku divljač i proširena proizvodnja za 60.000 fazanskih pilića. Napravljeno je više lovačkih kuća, nekoliko kilometara prosečnih i nasutih puteva, nabavljena su i nova vozila i dograđen je i opremljen lovački dom u Šumaricama. Sve to samo je deo onoga što su uradili u godini ovog velikog jubileja, a mnogo posla čeka ih i u narednom periodu.